Radovi na rekonstrukciji i sanaciji prevodnice Bezdan, kao i prevodnice i Ustave Šebešvok kod Sombora su u toku, a obišli su ih predstavnici partnerskih institucija na projektu Javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Novi Sad, Fonda Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine i Direkcije za vodoprivredu Donjeg Podunavlja, a Duvizig iz Mađarske. Kompleksno uređenje vodoprivrede područja kanala Baja Bezdan, Babeka, je prekogranični projekat koji zajedno realizuju Srbija i Mađarska, a koji sufinansira Evropska unija kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Mađarska-Srbija. Ukupna vrednost projekta je 8.699.537,91 evro, dok sufinansiranje Evropske unije iznosi 7.394.607,21 evro. Opšti cilj projekta je smanjenje opasnosti od poplava na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine i Županije Bač-Kiškun. Obnavljanjem hidrosistema kanala Baja Bezdan, unapređenje sistema prekograničnog upravljanja vodama, sprečavanje rizika od poplava i poboljšanje neophodnih uslova za druge poslovne aktivnosti. Tokom meseca maja i u prvoj polovini juna znatno je smanjen intenzitet građevinskih radova na prevodnici Bezdan i Ustavi i prevodnici Šebešvok. Na prevodnici Bezdan je razlog poštovanje tehničkih uslova za izvođenje radova. Navedeni tehnički uslovi nalažu potapanje komore prevodnice Bezdan radi očuvanja stabilnosti objekta tokom nastanka nepovoljnih hidrometeoroloških uslova, odnosno u ovom slučaju visokog vodostaja Dunava. Na prevodnici Ustavi Šebešvok i u toku izvođenja radova ostala je na snazi primena pravilnika sačinjenog između Republike Srbije i Mađarske pod nazivom Zajednički pogonski pravilnik kanala Baja Bezdan. Pomenuti međudržavni pravilnik nalaže nesmetano propuštanje viška vode iz kanala Baja Bezdan u kanal Vrbas-Bezdan. Tokom trajanja ovakvog režima propuštanje vode prekidaju se svi radovi koji zahtevaju stanje objekta na suvo. Navedene okolnosti su imale za posledicu potpuno obustavljanje građevinskih radova, što se takođe negativno odrazilo i na intenzitete radova na hidromašinskoj opremi. No i pored otežanih uslova izvršeno je uklanjanje delova betonske konstrukcije objekta u Bezdanu i Šebešvoku, kako bi se stvorili uslovi za ugradnju novo izgrađenih donjih, petnih i gornjih vratnih ležajeva, niša za oslanjanje krila kapija, niša za oslanjanje rekonstruisanih zagatnih greda brodske prevodnice u Bezdanu, kao i novo izgrađene šinske staze za novu portalnu dizalicu brodske prevodnice u Bezdanu. U radionici izvođača su nastavljeni radovi na izradi novih kapija bezdanske prevodnice, kao i izradi pogonskih mehanizama za kompletnu hidromašinsku opremu prevodnice u Bezdanu i Ustave i prevodnice u Šebešvoku. Na samom objektu u Šebešvoku su na kapijama prevodnice montirani novi parovi ležajeva, što je omogućilo postavljanje kapija u radni položaj i sprovođenje pripremnih radnji za montažu pogonskih mehanizama. Očekuje se da se sticanjem povoljnih hidrometeoroloških uslova znatno intenziviraju radovi, prevashodno građevinski, kako bi se ispoštovao planirani rok za završetak svih radova na kompleksnom uređenju kanala Baja Bezdan sa srpske strane, odnosno kraj 2019. godine, što je i ranije nego što je planirano projektom.